Radničkom univerzitetu stiže vrijedna donacija. Dobili su kompjutere, prateću opremu, a na raspolaganju će im biti i stručni kadar. Sve to donacija kompanije East Code. U Radničkom univerzitetu kažu da će im to puno značiti. Želim da se zahvalim gospodinu Matiću na donaciji koja dosta toga može doprinijeti daljem radu Radničkog univerziteta i također želim da naglasim tu spremnost da se uključi u naš koncept rada koji ima za cilj da zajedno sa gradom, između ostalog na čelu, privrednicima, akademskom zajednicom maksimalno nastoji da radi na edukacijama ljudi i edukaciju radnika za potrebe privrednika. U kompaniji East Code rekoše da se nijednog trenutka nisu dvomili te da će ova donacija poslužiti isključivo u edukativne svrhe. Radi se o 11 računara, znači 10 računara za polaznike, 1 računar za predavača, tu je čitava infrastruktura, mrežna oprema, videoprojektor, tabla. Pored toga smo u upravi Radničkog univerziteta ponudili naš stručni kadar koji ima potrebna znanja i iskustva da pomogne u obuci samih tih radnika. Osim toga, znači u našem samom ugovoru stoji klauzula da ova oprema može da se koristi samo u edukativne usluge i da sljedećih godinu dana naša kompanija održava svu tu opremu da bude u ispravno normalnom stanju. Radnički univerzitet kreće se sigurnim koracima ka transformaciji. Umjesto ove institucije koju većina Banjalučana pamti po školama stranih jezika nastaje Centar za prekvalifikaciju kadrova. Ideja je potekla od predsjednika gradskog parlamenta Zorana Talića. Ono što me lično raduje da smo do te transformacije došli upravo u saradnji sa švajcarskim ekspertima. Vi ste bili ovdje prisutni kada je gospodin Reber, koji je inače švajcarski ekspert za dualno obrazovanje, bio u gradskoj upravi i obavio velik broj razgovora sa svim zainteresovanim subjektima, kako u gradu, tako i u Republici Srpskoj, kad je u pitanju uspostavljanje dualnog sistema obrazovanja. Mi ćemo ga više provoditi kroz pilot projekat. Drago mi je da to što smo mi već zadnje 2 godine pričali kroz dualni sistem obrazovanja, da je sada već i Ministarstvo prosvjete i kulture zajedno sa ministricom Natalijom Trivić prepoznao tu priču i da već uveliko radi na tom procesu uspostavljanja dualnog sistema obrazovanja. Što mi je lično drago jer gradonačelnik i ja već zadnje 2 godine tu priču već vodimo i stalno tražimo da se uđe u takav jedan proces. Upravo potez kompanije East Code dokaz je da su u banjalučkom IT sektoru prepoznali značaj transformacije Radničkog univerziteta i na ovaj način pomogli njegovom osavremenjavanju, poručuje predsjednik gradskog parlamenta Zoran Talić, napominjujući da će se vrlo brzo pred odbornicima naći formalna transformacija ove obrazovne ustanove.